13. jula Karizma Hotels Adriatic Montenegro otvorio je plažu i za posjetioce koji dolaze iz Ulcinja, tako da ćete od danas, dragi Ulcinjani i svi posjetioci, imati priliku da boravite na ovoj predivnoj plaži u suncu, naravno i predivnom moru koje nudi plaža Karizma. Plaža Karizma Adriatic Montenegro u okviru novootvorenog kompleksa Holiday Village u Ulcinju otvorio je 13. jula vrata za sve posjetioce i naravno Ulcinjane koji žele da uživaju u predivnom ambijentu plaže za koju sada već zna čitavi svijet. Uz ljubazno i odgovorno osoblje plaže svim posjetiocima omogućen je odmor kao iz raja, a za dodatni užitak na tik od mora na plaži je restoran i koktel bar u kome možete isprobati razne delicije i specijalitete. Za one koji vole aktivni odmor, dostupan je i sportski kutak Aquasport. Doživljaj mora na drugačiji način, gdje možete uživati u vožnji u takozvanim tubama i foteljama na vodu, u kojima će vas voziti profesionalni instruktori, a nadomak Aquasporta je i dječji akvapark na vodi. Karizma Adriatic Montenegro plaža na raspolaganju nudi 800 ležaljki, više od 30 baldehina, a tu su i novih 13 šiša lounge-a gdje možete isprobati 13 ukusa šiše. A šta kažu turisti? Një ditë shkëlqyer, një gurit e mrekullushme, një ushqim shumë i mirë dhe hoteli mjaftë. Jemi shumë të kënaqur me këtë. Herë tjetër do të vimë prapë. Za pravi odmor kakav zaslužujete. Plaža Karizma Ulcinj. Dobrodošli.